Četiri škole u Pirotu dobit će uskoro kotlove na biomasu, čime će im se omogućiti jeftinije, pouzdanije i energetski efikasnije grejanje. Možda neko pita kako je to moguće, pa moguće je zbog toga što su kotlovi neefikasni, što su u školama stari kotlovi preko 30-40 godina, što je nivo efikasnosti od 90% koliko je poželjno opao na ispod 50%, što se koristilo lož ulje koje je loše kvaliteta i dosta skupo. Dakle, sada će biti ugrađeni novi kotlovi, broj 1, znači povećaće se značajno energetska efikasnost samih kotlova, a sa druge strane promenit će se energent koji je na tržištu dosta jeftiniji u odnosu na lož ulje, to je pelet, to je biomasa. Ove godine potpisan je ugovor o javno-privatnom partnerstvu, a projekat je vredan oko 700.000 evra. Paralelno i sa Kancelarijom za javna ulaganja počinjemo i priču o tome da uvedemo jedan kotao na biomasu u toplanu. Dakle, toplana je naša moderna, efikasna i nova, novijeg datuma, ali je ipak energent mazut. Mi znamo da Srbija nema mazut, da ne proizvodi mazut, da smo u zavisnosti od proizvodnje NIS-a i uvoza, da je to berzanska roba čija cena varira na tržištu u vrlo velikim oscilacijama, a sa druge strane biomasa nam je tu dostupna odmah pored nas, evo je na Staroj planini, i mislim da će to biti prekretnica u razvoju toplane ako realizujemo taj projekat koji smo započeli sada u, da kažem, nacrtu, da jedan kotao na biomasu od 10 MW instaliramo u našu toplanu. S obzirom da nam je tehničku pomoć radila jedna nemačka institucija za davanje tehničke pomoći GTC, ranije sada GIZ, sa kim imamo također dobru saradnju. Ovo je prvo javno-privatno partnerstvo za isporuku energije u Srbiji i odličan primjer uspešne saradnje privatnog i javnog partnera. Kompanija GGE bavi se projektima energetske efikasnosti širom regiona, a sarađuje sa više od 60 gradova i opština, vodećim kompanijama u industriji, malim i srednjim kompanijama u regionu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić očekuje u novembru posetu nemačkog ambasadora i tom prilikom će obići škole u kojima će biti instalirani ovi kotlovi.